Srpski pokret Dveri podneće krivičnu prijavu protiv lidera Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka. O detaljima prijave biće saopšteno sutra na konferenciji za novinara koja će se održati ispred Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu. U javnosti se nagađa da je prijava u vezi sa Čankovim boravkom na Cetinju prilikom ceremonije ustoličenja mitropolita Joanikija, kada je došlo do nereda i sukoba policije sa demonstrantima koji su se protivili tom činu u Cetinskom manastiru. Drugi pak smatraju da krivična prijava Dveri ima veze sa Čankovom izjavom da lično misli da je Kosovo nezavisna država. Pre nekoliko dana predsjednik Skupštine Srbije i lider SPS-a Ivica Dačić izjavio je da bi predložio da Čanak bude uhapšen i da mu bude zabranjen ulazak u Crnu Goru, jer je tamo otišao da širi nemire. Dačić je optužio Čanka da je otišao na Cetinje u vreme ustoličenja mitropolita Joanikija s namjerom da podstiče sukobe i nasilje prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Čanak je već duže vrijeme na meti pojedinih funkcionera SNS-a i SPS-a i pokreta socijalista koji traže od gradonačelnika Novog Sada Miloša Vučevića da raskine koaliciju sa Čankom u Novom Sadu. Vučić je odgovorio da to nije tako jednostavno te da će tome pristupiti racionalno, objašnjavajući da do sada nisu imali nikakvih trzavica na lokalnom nivou.